Zanima me, jer sam čula da tako kažu da navodno kada umriješ važno je do koje osobe ćeš biti zakopan, jer ako budu mučili tu osobu, da će ta osoba mučiti tebe i tako dalje. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَ. Insan neće odgovarati, niti će biti kažnjen, niti kriv zbog grijeha koji su drugi ljudi činili, tako da ahiretski život koji obuhvata i termin kabura se potpuno razlikuje od našeg dunjalučkog života, tako da čovjek može biti ukopan do najvećeg nevjernika koji će biti kažnjavan žestokim kaznama u kaburu, a on u svom kaburu da uživa dženecke ljepote i da uživa prostranost i da uživa, znači, nijamete i blagodati kabura, tako da nije tačna konstatacija da čovjek mora paziti kod koga će biti ukopan, tako da ako osoba bude znači mučena i pačena koja je ukopana do njega, da će to imati bilo kakve veze sa njim. To apsolutna pravda islama odbija. To što je neko radio, radio je za sebe, ako ga budu kažnjavali, bit će kažnjavan zbog onoga što je zaslužio, a mi ćemo biti, znači, u kaburu tretirani onako kako smo mi zaslužili, bez obzira da li smo ukopani pored najpobožnijeg ili pored najvećeg nevjernika, to nema nikakve veze sa nama.